Čitanje iz Svetog Evanđelja po Luki. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. Pazimo u vreme ono. Stade Isus na mestu ravnom i mnogo učenika njegovih i mnoštvo naroda iz sve Judeje i Jerusalima i iz primorja Tirskog i Sidonskog koji dođoše da ga slušaju i da se isceljuju od svojih bolesti i koje su mučili nečisti duhovi i isceljivahu se. I sav narod tražaše da ga se dotakne, jer iz njega izlažaše sila i isceljivaše ih sve. I on, podignuši oči svoje na učenike svoje, govoraše: blaženi siromašni, jer je vaše carstvo Božije. Blaženi koji ste gladni sada, jer ćete se nasititi. Blaženi koji plačete sada, jer ćete se nasmejati. Blaženi ste kad vas ljudi omrznu i kad vas odbace i osramote i razglase ime vaše kao zlo zbog Sina čovečjega. Radujte se u onaj dan i igrajte, jer gle, velika je plata vaša na nebu. Slava tebe, Gospodi, slava tebe. U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Evo nas, braćo i sestre, u velikom prazniku velikoga svetitelja, oca našeg Nikolaja, svetitelja koga naš narod, a i ostali pravoslavni, naročito slovenski narod, i slave kao malo koga drugog. Nije on puno ni pisao, niti se o njemu znaju svi detalji njegovog života, pa ipak je u narodnoj duši, a i u pamćenju crkve, ostao kao jedna naročita ličnost, toliko velika da mu je crkva posvetila sve četvrtke tokom čitave godine sećanju na njega, na velikog Nikolaja. A i on na to mesto, tu čast koja mu je od crkve posebno ukazana, odgovara velikim milosrđem i velikim čudima koje je činio još i za svoga života, a i nakon svoje smrti i još više. I svakome koga priziva u veri i nadi, koga priziva u svojim mukama, u svojim nevoljama, onda kada niotkuda ne vidi izlaza, on je spreman da pomogne, da pritrči, da uteši, da izbavi, da oslobodi. Brojna su njegova čudesa i u naše vreme i u
našoj zemlji i u Rusiji, zapisana i ostavljena kao svedočanstvo toga da je svetitelj živ pred Bogom, da za njega smrt ne predstavlja kraj, ne predstavlja poraz, već smrt svetitelja jeste jedna pobeda, pobeda za čoveka, pobeda za crkvu. Smrt svetitelja je pobeda života, jer upravo i napustivši ovaj svet, ali ljubav koju je imao i prema Bogu i prema ljudima, ostala je da živi i da nas večno greje, da prebiva nad nama i u nama. I mi sa njim i danas govorimo kao sa živim, jer znamo da nas čuje i da saoseća sa svakom našom nevoljom, da i njega boli svaka naša bol, ali da on može učiniti više za nas no što mi živi možemo učiniti jedni za druge. Jer on je sad pred prestolom Božijim stekao slobodu pred njim, jer Gospod sluša pravednike, kako smo i pevali danas u prvom antifonu Svete liturgije, sluša pravednike i čini im po volji, jer upravo volja pravednika jeste i volja Božja. I kako je volja triju lica Svete Trojice, Oca i Sina i Svetoga Duha, jednaka, i ono što želi Otac, to želi i Sin, a to želi i Duh Sveti, tako isto i volja svetitelja jeste volja Božja. I zato Gospod i sluša i ispunjava njihove molitve, jer su kroz život dokazali da žele da postanu upravo ono što je čovek jednom u raju izgubio, tada kada je od Boga bio obdaren svime, svim darovima, svim blagoslovima, besplatno, bez ikakve muke, i to nije znao da ceni. I onda, nakon prokletstva, nakon pada, nakon gubitka, čovek mora sa velikom mukom i s mnogo truda da se vraća, da ponovo zadobije izgubljeni blagoslov Božji, da se ponovo vrati u naručje svoga Tvorca i Oca. Sveti Nikola je ispunio svoj zadatak. On se preobrazio svoju palu i ogrehovljenu prirodu, obožio je, ispunio sebe blagodaću Božjom, ispunio sebe svetlošću nestvorenom, svetlošću samoga trojedinog božanstva koja je osijala njegovo biće, i ta svetlost iz njega širi se i na sav vidljivi svet svima onima koji svojom voljom, svojim proizvoljenjem i sami žele da budu sudeonici te svetlosti. On nam otkriva i tajnu Božića, tajnu dolaska Boga u ovaj svet, tajnu toga da je Bog nestvoren i bestelesni postao čovek i iscelio našu prirodu. I upravo nam on pokazao kakav čovek i treba da bude i zašto je stvoren i zašto naznačen. Pokazao nam svu lepotu ljudskoga bića. I na Tavorskoj gori u preobraženju pokazao i silu svog božanstva koja iz ljudskoga tela je prosijala, tako da oni koji su bili tu
ispred njega nisu mogli da gledaju tu svetlost koja je iz njega isijavala. I sveti Nikola, dakle, bio sudeonik te svetlosti, tom svetlošću on je povratio lepotu ljudskoga bića koju je Bog čoveku i naznačio, onu lepotu koja ne prestaje sa starošću, već se još više uvećava, lepotu koja drugima daruje istinsku radost, istinsku utehu, sigurnost i mir, ne ovu veštačku i privremenu lepotu za kojom pali čovek, žudi za lepotom, žudi za životom i besmrtnošću, ali nespreman da ponese krst. On traži život tamo gde ga nema, traži ljubav tamo gde istinske ljubavi nema, želi da povrati izgubljenu lepotu na način na koja se ona ne može povratiti. A sveti Nikola nam pokazuje put istinskog života, put kojim i svi mi trebamo poći. On koji je neizmernim smirenjem uzvisio sebe iznad sviju i koji je dobrovoljnim siromaštvom postao bogatiji od svih bogataša i nama ostavlja put smirenja i siromaštva u slobodi, odnosno nevezivanja za stvari zemaljske, stvari prolazne i privremene, stvari koje nas samo udaljavaju od večnosti, stvari koje su nam date da se njima služimo i da u životu osetimo i kroz njih radost koju nam daje Tvorac, ali ne da stvari ovoga života, zabave i utehe postanu smisao onoga što mi u životu želimo, da ne postanu deo našeg bića, jer ako se za nešto vežemo, to postaje i naš identitet. A kad ostanemo bez njega, a jednom ćemo svakako morati, verovatno već i u ovom životu, a jednom ćemo se morati rastati od ovoga sveta i svega u njemu, ako budemo zašto vezani više nego za Boga, to će rezultirati gubitkom našeg identiteta, očajanjem, krizom. A upravo zato nas Gospod poziva na slobodu, na ljubav u kojoj je istinski mir i istinska pobeda. Sveti Nikola je bio zaista milostiv i krotak, ali kada je trebalo braniti veru i pravdu, pokazao se i kao neustrašiv borac, pokazujući nama da istinsko smirenje nije priklanjanje glave pred zlom, zatvaranje očiju, već da je upravo to istinska želja za pravdom, za životom, istinska ljubav prema čoveku posrnulom u grehu. Pa neustrašivo uskače da odbrani nevino osuđene na smrt i hvata dželata za mač, ne dajući mu da izvrši presudu koju je sam car potpisao. I nesrećnoga Arija zabludelog šamarom opominje da ne laže protiv božanstva, da ne uči da je naš Bog i Tvorac ono što On nije. Iz ogromne ljubavi i prema Bogu, ali i prema nama, On je stavio na kocku i svoju čast
tako što je na saboru pred svima ustao i udario šamar tada uvaženom i od mnogih cenjenom Ariju. I tako da je bio i raščinjen, ali za kratko, jer sam Gospod koji voli one koji njega vole, javlja se episkopima i zaprećuje im da vrate Nikolaja, jer je on pravdu činio. I nama daje on da mi ne priklanjamo glavu pred zlom, jer možda nikad kao danas nismo postali tako mekani prema zlu. A zlo prodire sve više i više u naše živote, i to ne samo tajno, već i potpuno javno. I vidimo da ovaj svet postaje nakaradan, postaje sve samo ne onakvim kakvim ga je Bog stvorio i zašto ga je stvorio. A mi svi ćuteći i ne želeći da uđemo u borbu sa zlom, ostavljamo ga da raste i da proždire najpre najslabije među nama, a onda sve jače i jače. I kako je Gospod rekao, kada dođe, hoće li naći veru na zemlji? A upravo je Gospod došao na zemlju da donese istinsku revoluciju, jedinu, pravu i blagoslovenu revoluciju u ovome svetu, revoluciju protiv smrti, protiv greha i protiv đavola. On je moćno ustao na svo zlo i pobedio ga. I nama je dao u amanet da se i mi do krvi borimo protiv zla, da budemo na strani pravde, na strani života, da budemo tamo gde je bio i sveti Nikolaj u ovome životu, neustrašivi i nepokolebivi, i da bi i u onom životu bili sa njim u večnoj radosti, u večnoj utesi, u večnom miru. I mi koji ga danas proslavljamo kao krsnu slavu, pre svih trebamo da idemo njegovim stopama, da ne pravimo kompromise sa zlom i da mu ne dajemo za pravo, kako je čak i od nekih sveštenika i episkopa, da se ne zameramo čoveku, mi se zamerimo Bogu. Pa je zabeleženo na nekom međureligijskom sabranju gde su bili i Jevreji i muslimani i katolički biskup i protestantski pastori, a bio je jedan pravoslavni episkop, pa tu istupi Jevrejin i izreče ništa manje no kulu na Gospoda i na njegovu prečistu majku, što nije ni čudo za Jevreje koji su tako od malena vaspitavani i u tom duhu podojeni, da kule na sve ono što je dobro, na sve ono što je spasonosno, ne samo za pravoslavne, već za sav ljudski rod. Ali je strašno što niko od prisutnih nije hteo da mu odgovori, da mu podvikne, pa i da ga udari ako treba. I kada je bio zapitan pravoslavni episkop zašto je ćutao, kaže da nije hteo da se zamera Jevrejinu. I tim kompromisom mi puštamo zlo, dajemo mu za pravo, ali doći će i strašni sud kada ćemo svi biti ispitani, ne samo da li smo sami izbjegavali zlo, već i da li smo neustrašivo bili na strani dobra. A upravo, kako i oci kažu, što se više približava kraj ovoga sveta, a Satana osjeća da dolazi kraj i da se dolaza Gospodnji približava, osjeća i zato još besnije, još krvoločnije urla u svetu, što više ubacuje plimu zla,
da bi što više duša povukao sa sobom preno što dođe konačni kraj. I sve se tako ubrzalo i zahuktalo da ljudska duša i ljudski um ne mogu više ni da razaberu šta činiti i kako činiti. Okrenemo se, a već smo upali u tamu. Okrenemo se na drugu stranu, opet oko nas tama i bezizlaz. Zato danas, kao nikad, treba biti brz i uporan u dobru. Svaku zlu pomisao odmah odbacivati, uvek zvati u pomoć Gospoda našeg, njegovu prečistu majku i svetoga Nikolaja, koga danas proslavljamo, i sve one svetitelje koji su zlo pobedili blagodeću Božjom i koji imaju vlast da i nama pomažu u toj pobedi, ukoliko mi sami želimo to. Da i dolazak Boga u svet koji, evo, približava se dan Božića, da bude zaista radost naša, jer znamo da dolaskom u svet Bog je dao tu vlast čoveku da može i sam da se bori protiv zla i da sam postane ono što je i sam Gospod po prirodi, da i mi postanemo po blagodati bogovi, besmrtni, puni života, puni istine, puni pravde. Data nam je ta pobeda i mi trebamo da je održimo i nećemo imati opravdanja i kolika će biti naša tuga ukoliko ne uspemo da održimo to što nam je Gospodom dato. On je došao i veliku radost doneo u svet, uništio svu tugu koja je do tada vladala i mi više nemamo prava da budemo tužni, već svaku našu tugu tešimo radošću Boga, Boga koji nam je doneo tu radost i koji će večno biti sa nama. Njemu neka je večna slava i hvala u sve vekove. Amin.